nisam sad siguran kakva je ideja, šta je. On sada je na nekom tranzicionom periodu Lampard sa tim šta želi i kako traži. Mislim da će da proba apsolutno sve, pa čak i sa Abrahamom i sa Havertzom i sa Wernerom u isto vreme. Chelsea zahvaljujući prošloj sezoni sada došao do situacije da može da ima toliku količinu talenta na terenu. Ne mislim toliko u nivou talenta, ali toliko u širinu, u kvantitet. Da treba će im dosta vremena da zaista potrefe šta rade. I onda u takvim situacijama mnogim klubovima je odgovaralo to da neko od najbitnijih igrača ne može da igra iz ovog ili onog razloga, jer ti daje priliku da isprobavaš različite modele funkcionisanja igrača i daje zapravo mnogim fudbalerima koji bi ostali na margini neku veću minutažu i priliku da se izbore za svoje mesto, i to je ovo što ste pomenuli sa korišćenjem igrača sa ivice. Ova sezona će biti prenaporna, neophodan je toliki kvantitet igrača da bi moglo da se iznese, i taj broj fudbalera daje garanciju Chelsea da može bez problema da izgura oba fronta. U Ligi šampiona su perfektni, apsolutno, bez primljenog gola, sa svim bodovima, i u Ligi su dosta dobri. E sad, jedino što je problem to kako će to funkcionisati kada budu igrali na najvišem nivou. Već smo videli ranije tokom sezone da su protiv Liverpoola u ozbiljnom problemu bili. Vidjet ćemo da li će moći sa velikim klubovima da se nose u nastavku sezone, jer tu će se zapravo prelomiti u odnosu tih 4-5 najvećih klubova ko će zapravo da izađe na vrh tabele, rekao bih. Slažem se, vidiš da Liverpool isto baš jedan čudan test i za Chelsea, i za Leicester City. Ne mislim da treba uzimati Liverpool kao reper. Mislim da treba gledati ostale klubove među sobom kako to izgleda. Liverpool nije dobar da se napravi kriterijum za bilo koga, pošto je nemilosrdan u tim situacijama. Ruku na srce, Chelsea nije imao sreće kada je u pitanju Liverpool, jer je jedan od 2-3 tima koja su naletela na kompletni Liverpool. Ovi svi ostali će da nalete na 3-5-8-9 igrača. Da, manje. I oni sami su bili u lošem trenutku. Pa i tek su se skupili. Pa to.